zatvoru, jel? Crveni penjer, da. Ajde, borca, odmah. Igra, igra. Bravo, bravo! Tako i brže Ivo, igramo. Ajmo da, ajmo da. Može. Dobro. Dobro. Bliže sad. Tako je. Može, Đoka. Ide. Tako, ajmo sad. Dobro. Ne napadaj, samo blok, ne napadaj! Pa ljudi, bliže! Joana! Dobro, sad ide na Joana. Evo penal. Evo penal. Ajmo! Ivo, priđi Ivo! Evo Ivana, tako. Ajmo druga! Gledaj Ivo! Rastavljajte Ivo! Dobra! Ajmo dajte, stigi ga! Ne napadaj samo blok! Samo blok! Tako je, ajmo! Dobro je, dobro. Levo! Bravo, Vera, bravo! Ideš na drugu, dvojica, trojica na drugoj! Dobro! Pauzu! Sada! Privuci igrača u zlinjini i sredino. Eto! Daj ga! Tako je! Baba! Romane! Ajde, bravo, šuti, bravo! Bravo!
penal. Ajde! Penal! Gdje su ti? Gdje su gore? Dobro, bravo! Bravi, zato evo! Druga! Ujebem ti sunce, ti jebem! Druga! Dobra! Bravi, Bela! Aj, aj, vok! Bravo, Bela, ajmo! Ljubi, majku, djeva!